الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، mi smo došli do 215. ajeta kojim uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Pitaju te šta će udijeliti. Reci: imetak koji ćete udijeliti neka pripadne rođacima, roditeljima, rođacima, siročadi, siromasima i putnicima, namjernicima. A za dobro koje učinite, Allah sigurno dobro zna. Ovaj ajet navodi se da je objavljen povodom što su vjernici pitali poslanika sallallahu alejhi ve selleme gdje da ulažu svoje imetke koji im preostanu mimo njihovih potreba, jeli? Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Tako je došlo kod Ibn Džarira, od Ibn Džarejđa, sa slabim lancem prenosilaca. Ima drugi rivajet od Ibn Abbasa, koga bilježi imam el-Wahidi, koji isto slab povodom, u vezi s povodom objave ovoga ajeta. I došlo je, kaže autor ovdje, došlo je ovaj ajet je kažavljan povodom Amra ibn Džemuha, da je bio starac poznim godinama života, rekao Allahov poslanik, kaže: imam dosta imetka, šta da radim sa njim, kome da ga dajem, koliko da dajem, koliko da dajem. Pa je objavljen ovaj ajet. Međutim, ova verzija koja je spominje Ibn Abbas, ona je došla putem El Kelbija od Ebu Saliha, od Ibn Abbas. I ako sjećate, mi smo ranije spominjali taj lanac prenosilaca i nešto govorilo o njemu. Pa je taj lanac prenosilaca slab, neispravan. Najslabiji lanac prenosilaca u tefsiru Ibn Abbasa je ovaj. Kako kaže vam Sujuti u svome dijelu Elitkan, Filumenu Koran. I ima tefsir jedan koji se zove Tenuirul Mikbas min tefsir Ibn Abbas. Je li on preveden na naš jezik? Preveden. Ja ne znam je li taj preveden koji je takav. Taj je došao, taj tefsir od Ibn Abbasa je došao, Tenuirul Mikbas, on je došao sa ovim lancem. Prenosi ga Muhammed ibn Marwan Esuddi, Sagir, Al-Kufi, od Muhammed ibn Saiba, Al-Kelbija, od Ebu Saliha, od Ibn Abbasa. A to su tmine preko tmina. Laž, taj lanac prenosilaca. I cijeli tefsir je prenesen tako i onda ga neko ukorči i dostavi ga muslimanima. Ne smeta njega poznavati tefsir, kakav je tefsir. Međutim, da se taj tefsir koristi i riječ Ibn Abbas uzme kao validne kao tefsir, to ne ispravno. Naravno kada je u pitanju Ibn Abbas. Tako da je ovaj lanac prenosilaca je kod hadijskih stručnjaka ništavan, lažan. Kaže Sufjan, rekao mi je, kaže El Kelbi, sve što ti pričam od Ebu Saliha, od Ibn Abbasa, kaže, to je laž. Ništa od toga ne. Sve je to izmišljotina. A kaže Ahmed ibn Zuhair, pitao sam Ahmeda ibn Hanbala ibn Abdillaha rahimahullahu ta'ala, smijem li, kaže, čitati tefsir Kelbija?
Kaže, nikako. Kaže, Ibn Hibban, nije ga dozvoljeno spominjati, nikako ga spomenuti. Osim, kaže, a kako onda, kaže, dokazivati sa njim? Jesi ga spomenuti ovako, samo kao ovaj hićaju nekako. A kamo li da dokazivaš time? Kaže, Ibn Ma'in, kaže, u Iraku ima knjiga koja se treba ukopati. Treba je dženazu klanjati i ukopati je. Kaže, to je tefsir Kelbije. Pa je dužnost voditi računa, znači, o tako rivajetima, kako dolaze i kakva je njihova autentičnost. Jer je sva vjera vezana za, znači, lance prenosilaca. Pa je ovaj rivajet koji se spominje od Ibn Abasa, on je neispravan. Ovako. Jer Kelbi, Ebu Salih nije čuo od Ibn Abasa. To je prekinut lanac. A El Kelbi je čuo od Ebu Saliha samo kako kažu ovaj lem jesma ila harfen bade harf. Slovo po slovo slušao, misli se jako malo nešto čuo. Pored toga što su oni, znači, i Kelbi i Ebu Salih ovaj, prigovoreni da su bili lažovi slično tome. Ili nešto na toj deređi. Pitaju te šta da te udjeljuju. Pitaju te. Ovo pitaju te, jes eluneke u Kur'anu se ponavlja 15 puta. Na 15 mjesta imaju pitaju te. Pa su ashabi više sjedili i slušali i učili nego što su ispitivali. I ko sjedi i uči svoju vjeru, on će manje ispitivati, manje će pitanja imati. Jer polako, mi kako kažemo tako, teske kocki se slažu, sva ta razumijeva i ciljeve šarijeta, razumijeva i propise i tako dalje. Međutim, onaj ko to ne čini, naravno, kod njega će uvijek biti nejasnoća jako mnogo. I pitanjem se ne uči, braćo, vjera. Pitanjima se ne uči. Pitanje ti je samo zapelo da ti neko pomogne da kreneš, da startaš, ništa drugo. To je pitanje i odgovor. A u protivnom, tačno, lahko se sazna propis. Međutim, u pitanju odgovorima nema dokaza, argumenta, rasprava i tako dalje. Tu je može, ne može, smiješ, ne smiješ, ideš svojim putem. Pitaju te. Kul, reci. Šta znači reci? A? Šta znači reci? Znači da je to objava. Reci, o Allahu poslaniče, šta? Reci, uzvišeni Allah, znači objava je. Pa je ovim, znači, uzvišeni Allah azzawajal direktno, znači, dao savjet vjernicima kako, znači, da postupaju. Dobro. Reci, imeta koji će dodjeljivati kad pripadne roditeljima, rođacima, siročima, tako da. Oni kada su pitali, pazite, oni kada su pitali koliko da udjeljujemo, šta će udjeljivati, je li im došao odgovor kao što su tražili, kao što su pitali? U odgovoru se spominju skupine ljudi kojima se daje. Oni pitaju koliko da udjeljujemo, šta ćemo udjeljivati, a ne kome ćemo. A odgovor dolazi šta? Kome ćeš udjeljivati? Dođemo još jedan put sličnog ajeta, 219. ajetu, do ovoga značenja. Ovdje je ostavljeno na izbor šerijatskom obavezniku da udjeljuje koliko želi, koliko može, shodno svojim mogućnostima, shodno svoje bogobojaznosti, shodno svome stanju. I ljudi u tom pogledu nisu šta? Isti. Oni se razlikuju uveliko. Pa tu nije samo presudan faktor imeta koliko ga ima, nego je presudan faktor koliko je spreman da da. Je li tako? Pa je ostavljeno ovo, znači, na volju šerijatskim obaveznicima. Došlo u hadisu, koga bilježi imam Ahmed ibn Hibban, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: inne li kulli ummetin fitneten, wa fitnetu ummeti el mal. Svaki ummet ima
nešto što je specifično za njega kao iskušenje, što ga lahko dovede u iskušenje. A kaže, moj umet je njegovo iskušenje i imetak. Njegovo iskušenje je imetak. Umet poslanika, salosaleme, misli se na kompletan umet i umet dao je i umet istiđabeta. Jer danas svi koji žive na zemlji, oni su u jednom, znači, širem značenju šta? Umet poslanika, salosaleme. Samo što imaju oni koji se odazvali, oni koji neće da se odazovu. U protivnom, oni su umet. U smislu da je poslanik, sal poslan šta? I njima. I ne mogu slijediti nijednog drugog poslanika. I danas ovo što vidiš, što se dešava na Dunjaluku, to nije ništa drugo nego zbog, na kraju se svodi na imetak. Ko, u čijem će džepu završiti? Ha. Ko će imati pravo da buši i da crpi? I da kopa, da rudari i da uzima, tako i da nosi sa sobom. Sve se oko toga vrti. Pa su vjernici pitali poslanika, sa osam šta da udjeljuju. Kome da daju? Kaže, imame Suddi, a ne ovaj Suddi, Muhammed ibn Marwan, koga sam spominjal, ovaj je umro 127. hidžreske godine, ovaj drugi Suddi, ovaj mufesir, velikan ummeta, rahimahullahu ta'ala. I kad se kaže Suddi, u mufesira misli se na ovoga Suddija, ne misli se na ovoga, oni kažu mali Suddi, Suddi Sagir, to je ovaj kome je prigovoreno ovaj po pitanju, jeli, njegovi predaje. Kaže Suddi, Ismail ibn Abdurrahman, jeli, kaže, ovaj ajet je, kaže, ovim povodom zekijata. U stvari, prije zekijata, kaže, pa je došao zekijat, pa je to dokinuo. Ajet je bio prije čega? Prije propisivanja zekijata da se daje, pa je nakon toga došao zekijat, pa je to dokinuo. Dok, kaže Ibn Đurejić, kaže, ovo se tiče dobrovoljnih priloga. I ovo je ispravnije, zato što su ovo spominjuti roditelji. A dijete ne može dati svojim roditeljima zekijat. Čovjek radi, Allah mu dao, otvorio, sin radi, biznis ima, ide, a babo siromašan. Tamam, kaže babo, šta je babo? Kaže, teško se živi sine. Tamam, imam ja zekijata, daći ti. Ne može. On je dužan da izdržava svoga oca ako ovaj ne može sam sebe izdržavati i ne može mu dati zekijat. Nema zekijata u uzlaznoj lozi. Kao što je otac ne može dati zekijat svome sinu. Nego je onda riječ o šta? Dobrovoljnim prilozima. Protivno, ne bi roditelj mogli ući tamo gdje je šta? Gdje je zekijat? Tako da se ovdje radi o dobrovoljnom, znači izdvajanju. Pa je čovjek dužan, znači, da izdržava svoje roditelje, da im, ne znam, hrana, odjevanje, stanovanje. Danas u naše vrijeme liječenje. Nekada liječenje nije bilo ono što je danas. Zato većina učenjaka kažu da muž nije dužan liječiti svoju ženu. Njemu razboli se, nisi dužan da je liječiš. To je većina fakiha kazala. Apsolutna većina. Međutim, oni su to kazali svojno vaktu i vremenu u kome su živjeli. U svakoj kući bila apoteka. Žene sve znale kako. I svi se liječe na isti kalup. Nema tu posebno nešto sad mudrovanja nekakvih. Jel' tako? Imaš za bolu u stomaku, imaš tu i tu vrstu čaja, tu i vrstu vilja, šta se već koristi. Imaš to i to i nema tu plaho. I čekaš eđela. Jel' tako? Danas je to drugačije. Ne može u Bosni, može u Hrvatskoj. Ne može, može Turska, ne može Turska. Može negdje se traži, jel' tako? I onda kažu treba 150.000 eura za liječenje. Pa je to nekada bilo, nije bila osnovna nekakva potreba kao što je šta. I ljudi bili zdraviji, hranili se zdravije, jeli zdravije, jel tako? Za razliku od našeg vremena kada je sigurno muž dužan da liječi svoju suprugu. U to nema plaho sumnje, jer ulema savremena, znači mnogi učenjaci su odabrali upravo to mišljenje. Kažu, je li dužan da oženi svoga babu?
Ma Malik kaže nije. Nije dužan da on sin oženi koga plati troškove, ženi dvije mehra plati mladi, jel tako? Se babo ženi. Kažu nije dužan ako nema potrebu za ženom. Ako ima potrebu za ženom, bio bi opet dužan. I dužan je da izdržava njega i da izdržava njegovu suprugu. Bila da je njegova majka i njegova šta? Maćeha. I, ali nije dužan da plati svome babi hađ. Nije dužan da plati šta babi? Hađ, jer je baba obavezan hađ iz svoga imetka. Ali je dužan za babu da plati sadekatul fitr, ako babu nema. Sadekatul fitr mora, a hađ šta? Šta je veća obaveza u islamu? Sadekatul fitr ili hađ? Hađ, definitivno. Kako onda može neko od uleme kazati ovaj? Trebamo enciklopediju napisati greške uleme. Sadekatul fitr prati izdržavanje, vezani za izdržavanje. A zekat ne, a ovaj hađ nema veze sa izdržavanjem. Pa čovjek, znači, a plaća u tom slučaju sadekatul fitr za roditelja ako ne bi imao, zato što je vezano za izdržavanje, za razliku od hađa. Čovjek je dužan, znači, da ide hađ iz svoga imetka. Ti nemaš para za hađ i tebi neko kaže platit ću ti hađ. Ti kažeš neću. Jesi grešan? Nisi. Ti izdužan iz svoga imetka kad im da ideš. Naravno, ovaj, ne vjerujem da će to neko odbiti, jel? Ali ako bi čovjek odbio, ne bi bio šta? Griješan, jer on je obavezan kad ima on materijalnu mogućnost svoju. Tada je dužan da šta? Obavi hađ. Fa inna Allahe bihi alim. Sve što date, Allah to dobro zna. Govorili smo o miskinima, govorili smo o Ibn Sebil, to smo se ranije spominjali. I sličan je ajet ovome riječ uzvišenog Allaha, azza wa jal, fa ati zal kurba hakahu wal miskina wa ibn sabil. U suri Ar-Rum. Izdvajanje imetka na Allahovom putu a umanjuje veliko zlo koje se dešava u jednom društvu. Od krađe, nemorala, prevara, uzimanja, znači imetka na bilo koji način, bespravedno i slično tome. Jer ljudi ponekad, jel tako, zbog velikog siromaštva znaju šta? Uraditi ono što je zabranjeno. Pa ne mogu se strpiti. Kaže Ebu Hurere, kaže, vidio sam, Ebu Nuaym je zabilježio od Ebu Hurere, kaže, vidio sam 70 ljudi od Ehlu Sufe. To su gosti Islama koji su došli, siromasi, ništa nemaju, u džamiji spavali. Njih 70 ništa nemaju. Kaže, ima jedno haljinče na sebi, u njemu klanja. Kaže, kad ide na ruku, kaže, uhvati, kaže, svoje haljinče i drži ga, kaže, da se ne otkrije stidno mjesto. Ima taman onoliko koliko mu do granice treba. Ako se malo raskomoti u namazu, vidi se avret. Pa su se strpili na tome. Pita me jedan, kaže, dozvoljeno krasti državno. Ono, udeš u šumu državnu i... Po državinu, je li tako? Jel kod nas je pravilo ono što je... Jel, nije ničije, je li tako? Uzimaj koliko grabi, koliko ti volja. Kako ćeš krasiti? Poslanik je, ashabi su bi ništa imali nisu. U Meki su plakala djeca, dojenča, nemaju šta jesti. Nije nikome rekao, idite ukradite nešto od mušrika. Jer kad kradeš državno, kradeš od svi ljudi. Možda manji grijeh ukrasiti od komšije ili od nekoga daljnjeg tamo. Jer ukrasi od jednog čovjeka. Kad kradeš državno, a sad to što svako ima dugu ruku pa grabi, da tako, koliko ko želi i kako želi, to tebi ne daje za pravo da ti isto činiš.
došlo u hadisu u Buhari koji muslimo od Ibn Musa al-Ešarija da je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže al-Ešarijun, to pleme u Jemenu, kaže, oni su, kaže, kada im ponestane hrane kad su u nekoj vojnoj ili, kaže, kada su u mjestu boravka, oni, kaže, svako donese ono što ima i stavi na jednu gomilu i, kaže, uzmu jednu posudu i tom posudom, kaže, podijele na jednake dijelove, da svakom pripadne jednako. I tako uvijek isti. Tu nema zavisti među ljudima. Tako. Ali problem kad imaš slojeve u jednom društvu, imaš, kod nas to nije toliko izraženo koliko u nekim arapskim zemljama. Imaš sloj koji sve ima i stotinu puta više nego što mu treba. A imaš sloj koji ima ništa. I naravno da se to onda pravi, jel tako, to je podložno i za, ovaj, za razno razne vrste, jel tako, ovaj, a nedaća koje se dešavaju u jednom društvu i zbog toga je naređeno, znači, ljudima da izdvajaju na Allahovom putu, da daju. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, i oni su od mene i ja sam od njih. Oni su od mene i ja sam od njih. Zbog tog njihovog odnosa jedni šta prema drugima. Ima li čovjek u svome imetku obavezu mimo zekijata? Čovjek ima 100.000. I stoje mu pregodnila godinu dana. Prošlo 355 dana, lunarna godina prošla i on izdvoji 2.500 zekijata. I ostavi 97.500, stoje i dalje do naredne godine. Je li dužan iz tog imetka da daje još nešto? U vezi s tim islamski učenjaci imaju dva mišljenja. Većina učenjaka, kako spominje, imame Neovi, imam Ibn Abdelber i drugi, kažu da čovjek nije dužan da daje nešto mimo toga. I to dokazuju hadisom, kada je došao onaj čovjek poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, pa ga pitao, kaže, Allah poslanik, šta mi je Allah propisao od namaza, kaže, 5 dana namaza, šta mi je propisao od posta, šta mi je propisao od zekijata, šta mi je... Kaže, neću na to dodati niti oduzeti. Kaže mu poslanik, odgovor je bio šta? La ila enta tawwa. Ne, osim ako šta? Ako daš dobrovoljno. Sjećate se hadisa? Sjećate da smo ga ovdje spominjali? Taj hadis. Prije možda jedno, 3 mjeseca. Ako mi bude znao neko kazati zbog čega smo ga spominjali, kojim podom, dobit ću poklon. Zaraz problemu nije. Aha. Šta je bio? Je bilo, znači, u hadisu zaraz, nije bio zaraz na zlobnice. A promijenilo značenje. Znači. Promijenilo značenje. O čemu se radi? Povodom kojim su ga spominjali? Povodom namaza. Kako? Posta. Jeste. Šta je bilo? Možda bi moglo od vas svi osklopiti ovaj odgovor. Spominjali smo pitanje kad čovjek uradi dobrovoljni ibadet. Može li ga prekinuti kad želi? Ti stao da klanjaš 2 rekata duha namaza. Allahu ekber. Imaš ti pravo da ga prekineš na prvom rekatu? Nešto kažeš, prekinut ću, odo spavat. Odo surfat. Imaš li pravo? O tome smo pričali, spomnjali smo ovaj hadis i kazali smo da učenjaci koji kažu da imaš pravo i oni koji kažu da nemaš pravo, da koriste isti hadis kao dokaz. Ali je došlo u razumijevanju hadisa i shvatanju ovoga ne osim dobrovoljno. Dobro, nije bitno. Znači, kaže ne osim dobrovoljno. Dok kaže imam Tavus, i Hasan al-Basri, Ibn Hazm, Mujahid i drugi kažu, ima, kaže, čovjek obavezu da plaća i da daje zekijat i mimo, ima obavezu i metku i mimo čega. Imaju hadis koji su to moglo razumjeti. Imaju hadis koji su to moglo razumjeti. Čak Ibn Hazm kaže, ovo je konsenzus ashaba. Ashabi su jednoglasni u tom pogledu. Da li su zaista jednoglasni, to je pitanje za sebe. Međutim, ovaj,
postoji razilaženje, znači među lemom, kada čovjek da zekijat, i to se opet veže za još jedno drugo pitanje. Da li čovjek koji daje zekijat na imetak redovno i ništa više ne daje, da li se njegovo sakupljanje imetka smatra gomilanjem, koje Allah spomenuo u suri Teube? وَلَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِكُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Oni koji gomilaju zlato i srebro i ne izdvajaju ga na Allahovom putu, obraduju ih vatrom ili bolnom patnjom. Šta znači da čovjek gomila imetak? Ja sam dao zekijat. Je li to gomilanje imetka? Vraća se na ovo pitanje. Ima veze šta sa ovim pitanjem. Pa ako kažemo da čovjek ima u imetku mimo zekijata obavezu, kažemo to je gomilanje. Ako kažemo nemaš, to je ti svoju obavezu šerijatsku ispunio, drugo je dobrovoljno, nisi dužan i završeno. Osim Allahu dragi, ako imaš ta obavezu prema roditeljima, prema djeci, prema ženi, je li u redu? To je jasno. To je drugi vid obaveze izdvajanja. Međutim, da li je čovjek dužan mimo zekijata da daje iz svoga imetka drugima, mimo onih koji je dužan da izdržava sve što tome? Kažemo, to je predmet šta? Razilaženja među islamskim učenjacima. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Kutiba alejkumul qitalu wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." I propisana vam je borba, a to je vama mrsko. A možda nešto mrzite, a to je dobro po vas. A nešto možda volite, a to je loše po vas. Allah zna, a vi ne znate. Kutibe aleikum. Kutibe, propisuje vam se. Kutibe, mi imali smo, tako smo govorili, kutibe aleikum usijam. Propisano je. Inna salate kanet alel mu'minine kitaben meukuta. Kitaben je kutibe isto. Kitaben znači propisan. Meukuta tačno u određena vremena. Znači vjernicima namaz tačno u određena njihova poznata vremena šta? Propisan. Pa je ovdje propisano. Jer poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nije bilo dozvoljena borba u vrijeme boravka u Mekki. Pa je nakon toga dolaskom u Medinu uzvišeni Allah objavio: "Uzina lilladine yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir." Dozvoljeno je sada onima protiv koji se bore da se brane jer im je nepravda učinjena. Naravno, borba koja je došla i koju ljudi žele da predstave da je islam ne znam, vjera, borbe je vjera, kako kažu, nasilja i tako dalje, nije došla ni zbog čega drugog nego da uspostavi red na zemlji. I borba je došla kada nema drugog rješenja i nema drugog načina. U protivnom, svi na zemlji to pravilo primjenjuju. Jer je vjera islam došla da sačuva pet osnovnih, a nužnih stvari koje se moraju sačuvati. Moraju imati, znači, svoj hurmet. Poznate kao el daruriyatul hams ili el kulijatul hams kod faqiha. A to su čovjekova vjera, čovjekov život, čovjekov razum, čovjekov imetak i njegovo potomstvo. Ovih pet stvari koje sam spomenuo, vjera, život, razum, potomstvo i imetak, svi šerijatski dokazi sasipaju se u to da očuvaju ovih pet stvari. Sve. I sve što je mimo toga, suprotno ovome, smatra se velikim grijehom. Dajte mi dokazi šerijata gdje se kaže da se može ovaj čovjek odvesti od vjere u zabludu. Zato nije od najvećih grijeha voditi ljude u zabludu. Jer je to suprotno i stajnosti na vjeru. Da je dozvoljeno nekome život njegovo tuđiti. Da je dozvoljeno koristiti nešto što razum čovjekov muti. Sve što opija je šta? Haram. Sve što opija. Jednostavno. Kullu muskirin haram. Sve što razum čovjeku pomuti je haram.
Jer bez razuma čovjek biva, znači nema razlika od njega i tako, životinje. Tako isto pitanje njegovog potomstva. Da šteti se, da se ne čuva, znači potomstvo. Jer u opstanku ljudske vrste nastavit će se, znači, robovanje uzvišenom Allahu, a to je primarni cilj zbog čega su ljudi šta? Stvoreni na zemlji. I zato kaže poslanik, razmnožavajte se, ja ću se ponositi samo na sudnjem danu vašim brojem. Da tako. I koliko je došlo stimulansa, ko odgoji djecu, kćerke, dvije. Sve je to za očuvanje. Isto tako i metak. Ima nešto što je dozvoljeno, da nešto što šteti i metku. Sve su to grijesi. I zato islam čuva nužno ti, a o životima da ne pričamo. Kako islam čuva? La darare vola dirar. Nema štete ni štete. Ne može štetu ni u sebi ni drugom. Hadis koji se može primijeniti, znači kad bi ga ljudi danas primijenili, ništa im drugo na zemlji trebalo ne bi bilo lijepo. Nema štete ni štete. Ne smiješ sebi ni drugom nanositi štetu. Sve što je šteta, zabranjeno. Pa islam došao da očuva, međutim, određene skupine ljudi ne poznaju granice. On ne razumije nego jezik sile. I samo ga tako može zaustaviti. Ne može sa njim fino pričati. U protivnom, islam vodi i takako računa, znači, ljudskim životima. Došlo u hadisu Anas ibn Malika, kako ga bilježe Buhari i Muslim, da je poslanik sa osaleme rekao, kaže, ekberul kebair el išraku billah. Kaže, najveći grijeh je da širka Allahu učiniš. O katlu nefs. I da ubiješ nekoga koga islam zabrani ubiti. O kukul validejn. I da ne budiš nepokoran roditeljima. O šehadetu zur. I nepravedno svjedočenje. A kod Buhari i kod muslima od Ibnu Mesauda kaže poslanik salasaname sibabul muslimi fusuk o kitaluhu kufron. Vrijeđanje vjernika je grije, a njegovo ubijstvo je nevjerstvo. Čujući ljudske živote. U hadisu Ebu Darda radijallahu anhu, koga bilježi imam Ebu Davud i drugi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kullu zembin asa Allahu en jagfirehu illa men mate mušriken au mu'minun jaktulu mu'minen mutamiden. Kaže, svaki grije za očekivati da će ga Allah oprostiti, osim, kaže, ko umre na širku. I kaže, vjernik koji ubije vjernika namjerno. Jer je ubistvo vjernika bez razloga gore kod uzvišenog Allaha za dželle nego uništiti nebesa i zemlju, kako je došlo u hadisu od Elbera ibn Aziba u vjerodostojnom predanju koga bilježi Imam Tirmizi i drugi. Ibn Abbas, kaže, Imam Tirmizi je zabilježio od Ibn Abbasa, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, doći će na sudnji dan ubijeni sa ubicom. Drži njegovu glavu u svojoj ruci. Kaže, o eudađuhu teškabu demen. A kaže, iz njegovih, znači, kaže, vina šiklja krv. Pa će reći, kaže, fejudnihi min al aršu je kul, ja rab, hada katalani. Pa će ga približiti Allahovom prijestolju i kazati, gospodar, ovaj me ubio. Pitaj ga što me ubio. Pa su Ibn Abbasu spomenuli, kažu, dobro, u redu, lijepo, ali te oba. On je ubio, on se pokajao. Kaže Ibn Abbas, kakva te oba? Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا وَغَدِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Kaže, ko vjernika namjerno ubije, njemu pripada džehennem, u kome će vječno boraviti. I Allah se na njega rasrdio. I prokleo ga i bolnu mu patnju pripremio. Pet kazni za jedan grije. Otvorite Kur'an i čitajte, nigdje nećete naći pet kazni za jedan grije koje čovjek učin. Nema teže grijeha od ubiti vjernika. Sodno jasnom ajetu. I jedan mezheb Ibn Abbasa po jednom rivajetu je bio da čovjek koji je ubio vjernika ne može spokajati. Moraš ti iskajati do sudnjeg dana, ništa toga nema.
ne, te ovat neće biti primljen. To je mišljenje Ibn Abasa po jednom rivajetu od njega. Došlo u hadisu u Badim Samita radijalno, koga bilježi Imam Abu Davud koji je vjerodostojan, da je poslanik, sa osam rekao, kaže, men katele mu'minen, fagtebe tabi katlihi, la yakbelu Allahu minhu sarfen wal adlan. Kaže, ko ubije vjernika, pa osjeti zadovoljstvo u duši to što je uradio, dragom, milinam. Kaže, Allah neće primiti od njega ni sarf, ni adl. Kažu komentatori da je to neće primiti ni farza, ni na file. Ovo je sve vezano kad bi vjernik ubio vjernika. Znači, nije ovaj u takvom i belaju. A šta onda onaj koga ubio u osnovi ko ne vjeruje u uzvišenog Allaha za ođe? I došao u hadisu Ukveda ibn Amira al-đuhenija radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ko Allaha sretne men leki Allah, la jušriku bihi šejen, onem je te nedde bide min haramin dehalel džene. Kaže, ko sretne Allaha, a nije mu širk činio i nije se uprljao nevinom krvlju, ući u džene. Znači, ako je sreo Allaha, imaš jedan od ova dva belaja, a upoređen je šta širk i ubijstvo stavljeni šta u jedan kontekst. To je dovoljno. Kao belaj. Ne može biti veći. Znači, nema od dženeta ništa. Jer ono što je mi tebe i tvoga gospodara, to te oba briše. Estagfirullah, iskreno iz srca, ideš dalje svojim putem i to je... Međutim, otuđiti čovjeku život, kaže poslanik sa hadisu Ebu Hurere, koga bilježi muslim u svome sahihu, kaže وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يَدْرِ الْقَاتِلُ لَا يَدْرِ الْقَاتِلُ فِي أَيِّ شَيْنْ قَتَلَ وَلَا يَدْرِ الْمَقْتُولُ عَلَى أَيِّ شَيْنْ قُتِلُ. Kaže, tako mi onoga u čiji ruci je moja duša, doći će vrijeme ljudima kad neće, kaže, znati ubica zašto ubija. Ni ubijen, ni zašto je ubijen. Danas da imate sigurno veliki procenat, ako ne većinu ljudi koji kada bi mogao ga pitati ubijenog zašto se ubijen, kazaće, ne znam Boga. Pojma nema. Ne mogu dati odgovor zašto sam ubijen. A tako i onaj koji ubije, ali tako, sjedi negdje tamo i rečeno mu, to je ta kota, definisalo, kaže, udri tu. Ko je tamo? Zašto? Jesu tamo civili? Jesu tamo djeca? Jesu tamo starci? Moje, ja radim za platu. Ja nemam odgovornosti. Ja sam ovdje službenik. I šta službenik radi? Pritisne dugo. I to je to. Tako isto oni piloti, tako koji idu i... I onda pod izgovorom terorizma, ali tako, ubija se. Ubijaj civile gdje god naletiš. Ubij u Baguzu par hiljada civila. Neće to nigdje biti, niko spomenuti neće. To ne treba ni spominjati nikako. Nema potrebe zamarati javnost tim detaljima, je li tako? Jer to službenici. Takvu tom logiku možeš doći na Sarajevo udariti. U Sarajevo je bila tako jedna ambasada, bilo je nekakav Rajlovac, bilo je lijevo, desno, je li tako? Šta su već istrage pokazale? I možeš tako ubijeti, je li tako, onda ljude bez... Islam je upravo došao da šta? Da sačuva živote ljudske. Pa je propisana poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, borba nakon dolaska u Medinu. I ta je borba, kako kaže Ibn Atije, u osnovi fard kifaj. Fard kifaj. Kada to obavi dovoljna skupina ljudi, spada odgovornost šta sa ostali. A naravno, postoji razlika između fard kifaj i fard šta? Ajde.
fard kifaji šerijat gleda kod tog, te kolektivne obaveze gleda na dijelo, a ne gleda na počinitelja. A kod pojedinačne obaveze gleda na počinitelja, a ne gleda na šta? Na dijelo. Da pojasnim. Džuma namaz. Je li to za muškarce fard ajn ili fard kifaj? Koji su tu umjesto boravka, zdravi, nisu putnici. Fard ajn. Znači, svaka osoba mora doći, gleda se u nju da mora doći. Ona to mora sobom izvršiti. Pa se gleda u šerijatskog šta? Obaveznika. Međutim, dženaza je šta? Fard kifaj. Obavila jedna skupina ljudi, došlo 50-80 ljudi na dženazu i ukupali mejte i klanjali mu dženazu. Gledamo li mi ko su ti ljudi? Zanima nas? Ne zanima nas. Nas zanima šta? Dijelo. Nas zanima dijelo. Jer je to vezano za kolektiv. Pa šerijet gleda znači tu na dijelo, a vamo gleda na koga? Na pojedin, znači šerijetski obaveznik. Ponaosob. Jedan po jedan mora to šta izvršiti. A ovdje ne mora. Ovdje je da kao kolektiv, znači, je li ovaj, izvrše tu obavezu. Kaže, možda vi nešto prezirite, ono dobro po vas. Nisu ashabi prezirali propis borbe koji je propisan. Ali je čovjek, je li tako, borba kao borba, treba uložiti svoj imetak, treba svoj život, treba ostati invalid, treba napustiti svoje mjesto i tako dalje. Pa je to bilo ono, je li, zbog što je mrsko, je li tako, ljudskim dušama. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla, يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم 217 218 آيات I pitaju te o svetom mjesecu i borbi u njemu. Reci, borba u njemu je veliki grijeh. Ali odvraćanje od Allahova puta i nevjerovanje u njega, te odvraćanje od časne džamije i izgonjenje njenih stanovnika je veće kod Allaha, a smutnja je veća od ubistva. I oni će vas i oni će se neprestano protiv vas boriti da vas odvrate od vaše vjere ako ikako budu mogli. Ako otpadne od svoje vjere i umre kao nevjernik, tome su djela poništena na dunjaluku i na ahiretu i oni će biti stanovnici vatri u kojoj će vječno ostati. A oni koji vjeruju i koji se na Allahovom putu isele i koji se budu borili na Allahovom putu, oni se nadaju Allahovoj milosti. A Allah je taj koji mnogo prašta i koji je milosti. Jes eluneke, opet pitaju te. Pitaju te. Mi smo spominjali pred Ibn Abbas, sada kad rekao, nisu ashabi poslanika, smo pitali, nego koliko? 13, 14, 15, sa odnori vajetima, koliko pitanja, nešto malo. To Ibn Abbas je tako rekao, kako je zbrižao Taberani, sve što je to, to je od njega, bilo koliko Ibn Abbas znao. Međutim, definitivno ta pitanja, znači, nisu bila nego su čekali da im poslanik samo nešto kaže ili da dođe neko iz pustinje pa da pita, pa da se oni koriste i slično tome. Navodi se da je kao povod objave ovoga ajeta da su dva čovjeka od Benu Kilaba sreli Amra ibn Umeju, a on nije znao da su bili kod poslanika sa osrme, pa da ih je ubio u Ređepu.
Pa su Kurejšije govorile, pogledajte, kaže, ashabe, bore se šta u svetom mjesecu. A ljudi su poštovali tada svete mjesece u to vrijeme. Međutim, ima poznatiji rivajet od Abdullaha ibn Džahša da je objavljen povodom njega, da je poslanik sa njim poslao jednu skupinu ljudi da ide da su krenuli, a pa da mu je poslanik naredio da odu, kaže, idi dva dana putuj, tek onda pogledaj šta je u pismu. Poslao ga na zadatak, imaš pismo, ali ne smiješ ga čitati, nego kad dva dana prevališ puta, kad udaljiš se 150 km otprilike, onda pogledaj šta je u pismu. Pa mu je poslanik sa osam naredio da ode i da izvidi ovaj Kurejšije, i da, ali kaže, nemoj nikoga prisiljavati od svojih ljudi kojima si ti nadređen na putu, jer on je bio emir na putu. Tako. I na putu ima emir kome se dužnosti ljudi da mu se pokoravaju doma. I pa je pitao njih, kažu, idemo svi s tobom. Osim dvojice koje su smijenjali jednoj devi, pa su izgubili devu, pa su je tražili, tako dalje, nisu uspjeli da istignu. Uglavnom, svi su krenuli dalje sa njim, znači koliko je njih bilo, 8 ili 9, ovisno rivajetima, i otišli su svi, znači, na gdje im je bilo naređeno da odu. Međutim, kada su vidjeli, vidjeli su jednu manju karavanu koja je išla s par ljudi, pa su jednog su ubili, dvojicu su zarobili i tako se vratili u Medinu. Pa su onda mušici kazali, kako vi to u svetim mjesecima se borite? To je suprotno pravilniku, to je suprotno ovaj, i vjeri koju, ili kojom Allah obožavate. Pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet. Je li osudio njihov postupak? Ili nije? Nije, jeste. Nije. Jeste. Lijep. Pitaju te o svetom mjesecu i borbi u njemu. Reci, borba u njemu je veliki grijeh. Uzvišeni Allah osudio to. Međutim, nije se ovaj, nije tu stalo. Nego uzvišeni Allah spominje šta oni rade. Jeste vi, vi što prigovarate, znate li šta vi radite? Čovjek ne klanja 5 vakata namaza. I drugi je ušao u džamiju lijevom nogom. Eto kaže, eto vidiš. Kad vidim kako ljudi, ja ne bi ni išao u džamiju kad vidim kako ljudi lijevom nogom ulazuju. I onda on sad ima od toga priču napravi, jel tako? Pa dobro, taj je ušao lijevom nogom, on je pogriješio, u redu. Znaš šta ti radiš? Ti ne klanjaš, ti Allahu na seždu nikako ne padaš. Pa uzvišeni Allah htio, znači, da je ovdje, da znači da osudi njihove te riječi, njihov prigovor, iako su oni s jedne strane u pravu. Međutim, ono što vi činite, baš zločin je kudi kamo veći od onoga što su radili jeli, ovi ljudi, a to im nije bilo, znači, nije im to bilo dozvoljeno. Pa je ovdje, pitaju te o svijetu, kada je bilo pitanje o svetom mjesecu, bilo je pitanje vezano za borbu. Smije li se, znači, jeli, voditi borba u tim, jeli, svetim mjesecima? Jer Arapi su imali te mjesece, poštovali su, znači, ovaj, to vrijeme, i to im je vrijeme služilo malo za oporavak, da malo stanu na noge, jel tako? Nema, može čovjek mirno putovati, može. I nisu, znači, napadali jedne na druge, jel tako, u mjesecu Ređepu, Zulkeade, Zulhidže i Muharrem. To sve ti mjeseci koje je uzvišen Allah spomenuo u Kur'anu, općenito, a sunnet i pojasnio. Kaže se, selasetun serdun wahidun ferdun. Tri uzastopna, a jedan odvojen. Odvojen je Ređep, Ređepu Mudar. A ovi su tri spojena, Zulkeade, Zulhidže i Muharrem, oni su spojeni kao sve ti mjeseci. Ekbaru inda Allah. To što vi činite, to je kod Allaha veće. To je kod Allaha šta? Veći grije.
ovo nas posjeća na događaj Musa alejhi selam. Kada mu je Firaun rekao, taj najveći tagut koji je ikad na zemlji bio, koji je za sebe božanstvo ili sebi božanstvo pripisivao, kaže: "Kale elem nurabbike fina waliden wa labista fina min umrike sinin wa fa'alta fa'latak allati fa'alta wa anta min al-kafirin." Kaže: "Zar nisi, kaže, među nama bio dječačić pa te mi odgojili?" I kaže: "Jedno vrijeme lijepo ti je bilo kod nas, fino sproveo kod nas, živio." I kaže: "Uradio se ono što si uradio." I još se kaže nezahvalan. Pa mu kaže Musa, ali za nam, fa'altuha izan wa ana min al-dalin. Kaže: "Ja sam to uradio u to vrijeme. Fa'uhebe li rabbi hukman wa dja'alini min al-mursalin." Pa mi je Allah dao mudrost i učinio me od poslanika. Pa mu potom kaže: وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ اَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. Kaže: "To što ti meni prebacivaš tu blagodat, to što si ti, kaže, uzeo Benu Israil za svoje robove, ti prebacivaš meni tu blagodat i da sam ja uradio nekakvu grešku." A šta si ti uradio? Ti cijeli jedan narod učinio robljem, ubijaš koga želiš i tlačiš kako želiš i činiš šta želiš na zemlji, najveći nered. A meni prigovaraš to što sam ja ubio čovjeka kako? Nehotično. To vam je tako. Pa je ovo bio prigovor kod većine islamskih, kod većine mufesira, prigovor Kurejšija, znači onome što su uradili neki ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, jer oni su bili nedomici. Znate što oni kažu? Ako ih napadnemo, kažu, ako ih napadnemo, napali smo u zabranjenom vremenu. A ako dočekamo, kaže, da završi Ređep i da uđe Šaban, kad možemo, kaže, oni su već ušli u harem, u zaštićenu zonu. Jel u redu? Pa smo, kaže, između dvije nedaće. Da li napasti u zaštićenoj zoni ili napasti i kada? U repa su ičtihadili, pogriješili u svom ičtihadu. Uradilo ono što je zabranjeno. Ali ovi onda, jel toga, naprave sve što smo mi uradili i što smo protjerali poslanika i ashabe i od onih zločina što smo činili od Meki u pogledu njih, sve smo to stavili na stranu, ali vi ste u svetom mjesecu, jel tako, zarobili nešto od našeg imetka i našu dvojicu ljudi. Kol fitnetu ekmeru mil katl, ovdje je fitnet, misli se da je fitnet misli se da je nevjerstvo. Ako otpadne od svoje vjere, njegova djela su poništena. Ovdje imamo jedno pitanje, sad njih ćemo završiti. Čovjek bio musliman. I otpadne od vjere. Uradi nešto što ga izvedi van okvira islama. Opsuje uzvišenog Allaha. Azzevođa. Ili ga uvrijedi. Ili se ismijava sa nečim što je sasvim dio islama, što se zna da je sasvim dio islama i tako dalje. I jedno vrijeme bude tako i kaže: "Subhanallah, šta ja sebi dozvolim." I ponovo primi islam. I ponovo ga u džamiju. Te oba primljena? Jesi li nije? Definitivno. Te oba primljena. Međutim, on je birvaktile kada je bio musliman. On je obavio hadž. E sad, kada je obavio hadž, pa počinio nakon hadža apostaziju i ponovo se vratio u islam, je li njegov hadž validan ili mu karamo iditi i ponovo živi bio pa obavio hadž još jedan put? I ne samo hadž, i ostala djela. On je dao i sedaku i napravio 5 džamija. To što napravio 5 džamija, je li to širk poništio? I to što je uradio, hadž obavio i umru, je li to ostalo? Razilaze se islamski učenjaci shodno ome ajetu. Jer u ajetu se kaže: "Omen jertedid minkum an dinihi fe jemut ohuve kafir." Ko otpadne od svoje vjere i umre kao takav, kao otpadnik, njegova djela su poništena. Dobro, ali ovaj nije umro, ovaj se vratio. Jesu mu poništena djela? Tu je razumijevanje ajeta.
Pa ima Ebu Hanife i Malik, kažu, ima Mahmed čak po jednom rivajetu, kažu, ako se pokaje i vrati se nazad, mora ponovno obaviti hač. Jer je to širk šta? Širk je atomska bomba. Se ruši. Imam Šafija kaže ne. Njemu hađi njegov vrijedi, umra vrijedi. Sva djela koja je uradio prije, djela koja mu nisu primljena, definitivno su djela u vrijeme šta? Širk. To ta međuzona. Sve što je uradio, naravno, neće biti primljeno kod uzvišnog Allaha. Međutim, ono što je uradio prije toga, shodno ajetu, kaže imam Šafija, hoće biti primljeno. I prije da će biti mišljenje imama Šafija ovdje, da je jače. Međutim, kada bi čovjek iz sigurnosti ponovio hađ, to je definitivno bolje i preče i umru i sreće o tome, ali kada bi gledali spoljašnost ajeta ukazuje da da je on da su njegova djela da nisu poništena. Jer nije u ajetu je uslovljeno šta? Da umre kao, braću, kuranski jezik je, nije nijedna riječ došla da nije ciljano došla na tom mjestu. Mogu reći, ako počini širk, on je završeno. Ne, ne. Ako počini i umre tako. On nema toga i umre. Ne možeš odmah ajet primijeniti šta? Na njega. Iako i prvo mišljenje ima svoje mjesto, naravno svoju težinu, definitivno. Međutim, prije će biti da je mišljenje imama Šafije ovdje, jel? Jači. Nastat ćemo narodom. الله تعالى صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله